U toku je prijavljivanje dece za upis u prvi razred osnovne škole. Roditelji decu prijavljuju preko portala e-uprave. Sve podatke škola dobijaju elektronskim putem, kaže za televiziju Pirot direktor osnovne škole Vuk Karadžić i predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Tugomir Cvetković. Kaže da su u osnovnoj školi Vuk Karadžić u toku brojne aktivnosti upoznavanja budućih prvaka i njihovih roditelja sa školom. Šta je važno za roditelje? Već nekoliko godina unazad, preko portala e-uprave, oni vrše prijavljivanje i upis dece. To je način jako, jako operativan. Svima nama olakšava posao, roditeljima i nama koji radimo, jer sve podatke dobijamo elektronskim putem. Upis u prvi razred osnovne škole obavezan je za svu decu rođenu od 1. marta 2017. do 28. februara 2018. godine, a za prevremeni upis mogu se prijaviti i deca rođena od 1. marta do 1. septembra 2018. Po prijavljivanju roditelji treba da zakažu testiranje deteta u pedagoško-psihološkoj službi škole. Stručnjacima je poznato da je polazak u školu veliki stres i za dete i za roditelje, te su sve aktivnosti vezane za upis prilagođene njima, kaže za televiziju Pirot Maja Rančić, psiholog osnovne škole Vuk Karadžić. I ono što želimo da kažemo jeste da je čitav život deteta do polaska u školu svojevrsna priprema za polazak u školu. Testiranje za upis u školu vrše školski psiholog i pedagog. To je jedan najobičniji razgovor o stvarima koje je dete do tada učilo u životu. Nikakva posebna priprema za testiranje nije potrebna, ističe Rančićeva. Nemojte se raspitivati kod drugih i učiti dete par dana pretestiranja nekim stvarima kojima do tada nije ovladalo, zato što vam pitanje mogu biti pogrešno preneta, popustite dete, neka se tog dana lepo ne spava, neka lepo jede, recite mu da će to biti razgovor, da može da pogreši, da niko nije odbijen. Želela bih da napomenem da ukoliko u toku testiranja školski psiholog proceni da je možda potrebno odlaganje deteta u školu, postoji posebna procedura sa kojom ćemo upoznati roditelje i da o tome ne treba ništa posebno da brine. Prijavljivanje za testiranje moguće je i preko portala e-uprava ili na sajtu škola. Upis deca u prvi razred počinje 1. aprila i traje do kraja maja.